Oko 2 miliona ljudi boravi iz Bosne i Hercegovine, van Bosne i Hercegovine i samim tim da mi smo postali svjesni potencijala koje dijaspora ima. Rukovodeći se tim, vama je poznato da smo mi prošle godine na Vijeću ministara usvojili politiku o saradnji sa iseljeništvom koja je dala dovoljno osnova za rad i saradnju i za međusobno dogovaranje, što je veoma bitno. Ono što također želim da kažem, da na današnjem kongresu ćemo posebno iz ministarstva nastojati da skrenemo pažnju na potencijale koje dijaspora ima, da to nisu samo doznake koje dolaze iz inostranstva, nego da mi znamo i za taj naučni i stručni potencijal koji dijaspora ima. Naši ljudi su poznati kao dobri radnici, poduzetnici, akademski građani u zemljama u kojima su došli, čak učestvuju u izvršnoj, zakonodavnoj vlasti, ljekari su, pravnici i tako dalje. I mi te upravo potencijale želimo da usmjerimo prema Bosni i Hercegovini. Kolika su ulaganja, direktna investicija, kolike su tu, mi nemamo podatke, normalno tu imaju institucije koje posjeduju te podatke, ali prema zvaničnim podacima Centralne banke Bosne i Hercegovine oko 3 milijarde konvertibilnih maraka dođe u Bosnu i Hercegovinu samo iz neposrednih doznaka bankovnih iz dijaspore, a smatra se da je taj iznos i duplo veći, računajući neposrednu potrošnju boravkom ljudi koji žive izvan Bosne i Hercegovine, bilo turistički, bilo da obnovu svojih kuća, pomaganje familija ili u drugom obliku. Znači, to je jedna pozamašna suma, međutim mi nećemo se zadržimo na tome, mi hoćemo da to bude jedan tretiran kapital, znači da se osnuju fondovi investicioni gdje bi mi bili dio tih fondova, kako bi se iz tih investicionih fondova pratili investicioni projekti u Bosni i Hercegovini, na taj način ušli bi u ekonomiju Bosne i Hercegovine.